Projekat Panonska osmica, predložen od strane Zavoda za urbanizam, grad je ocenio kao dobar u cilju očuvanja životne sredine i podizanja turističke atraktivnosti vezane za biciklizam. Ovaj projekat deo je programa prekogranične saradnje Srbije i Mađarske. Panonska osmica sa 3/5 prolazi kroz teritoriju Subotice, a ostalim delom preko teritorije opštine Kanjiža. Subotica kao grad koji ima tradiciju i proizvodnje i korišćenje bicikala i koje je po pokrivenosti biciklističkim stazama jedan od najboljih primera toga u našoj zemlji, je osetila potrebu da se uključi u priče vezane za Eurovelo i da planove koji dugi niz godina se razvijaju ovde upravo na uključivanju toga, sada dovede na nivo projekata. Sada je u toku druga faza projekta koja se pridržava standarda Evropske biciklističke federacije, a istovremeno ima za cilj da se pridruži mreži Eurovelo. Mreža ne prelazi preko Subotice, ona ulazi u Srbiju kod Kanjiže, pa je potrebno napraviti prilaz mreži. Rezultat ove faze projekta će biti izrada cele projektno-tehničke dokumentacije za rutu dužine 115 km, a predviđa se izrada studije o proceni uticaja na životnu sredinu, projekat horizontalne i vertikalne signalizacije i projekat turističke signalizacije. S obzirom na to da je ovo opet jedna velika staza, izabrali smo pilot stazu od Šupljaka preko malih pijaca do Velebita. Ova pilot staza je 11,2 km i za ovaj deo će se izraditi idejni i glavni projekat, što znači da će doći u fazu da ćemo dobiti svu potrebnu dokumentaciju za početak izvođenja građevinskih radova. Program prekogranične saradnje sa Mađarskom počeo je 2003. godine. U periodu od 2004. do 2008. godine raspisana su tri konkursa na kojima je podneto oko 400 prijava predloga projekata. 46 je finansirano iz ovog programa, 40 je realizovano, a 6 je u toku. Projekat Panonske osmice je jedan od tih čija je realizacija u toku. Time se završava program saradnje, susedski program sa Mađarskom i počinje novi IPA program koji je upravo u toku, čiji raspis traje do 31. decembra i za koji su predviđena sredstva značajno veća nego što je do sada bilo na raspolaganju. Za 46 projekata potrošeno je 4 miliona eura, a sada je na raspolaganju 16 miliona eura koji su namenjeni zajedničkim projektima organizacije iz Srbije i Mađarske. Koordinator programa je Ministarstvo finansija koje je otvorilo kancelarije u lokalu. U Subotici je to informativni centar.